veća defektološka podrška deci sa smetnjama u razvoju i invaliditetom. Za polaganje male mature organizovano spajanje učenika iz nekoliko škola. Matursko veče proslavili učenici iz Srednje stručne škole Miloš Crnjanski. Maskenbal za decu na temu omiljenog junaka. Sutra svežije. Poštovani gledalci, počinje dnevnik televizije Kikinda. Čuli ste najvažnije vesti. Dobijanjem statusa resursnog centra osnovnoj školi 6. oktobar biće proširen delokrug rada, a defektološka podrška biće pružena deci na teritoriji celog Severno-Banatskog okruga. Resursni centar bi sa radom trebalo da počne od septembra. Dobijanjem statusa resursnog centra od Ministarstva nauke i prosvete, osnovna škola 6. oktobar iz Kikinde ima mogućnost da pruži defektološku podršku svim osobama sa invaliditetom i smetnjama u razvoju iz celog okruga, naznačeno je na sednici Saveta upravnog okruga. Uz načelnika Milivoja Linjačkog, sednici su prisustvovali i direktor osnovne škole 6. oktobar Srđan Stojanović, kao i predstavnici jedinica lokalnih samouprava. Samim tim smo danas i po toj temi održali savet okruga, gde smo okupili sve predstavnike lokalnih samouprava iz oblasti koja pokriva obrazovanje. Predočili smo im šta je to što mogu da ostvare putem pohađanja nastave u osnovnoj školi 6. oktobar u Kikindi i gde smo im objasnili sve detaljno šta je to što bi ih očekivalo u planu realizacije. Svakako da je planirano da od 1. septembra se krene sa takvim vidom nastave, u vidom podrške. To su neka tri nivoa podrške koja bi se pružala, to je svakako direktan rad ili individualni rad sa takvim osobama, drugi neki nivo bi bio rad ili edukacija roditelja i pomaganje roditeljima koji imaju takvu decu i treći nivo je edukacija ili pomoć u vidu nastave koju im pohađaju na dnevnom nivou u školama u koje borave ili u koje odlaze. Na osnovu kvaliteta rada i vrednovanja od strane Ministarstva prosvete i tehnološkog razvoja, škola je dobila verifikaciju za resursni centar gde će sada pružanje defektološke podrške biti podignuto na jedan viši nivo i obuhvatit će veći broj dece sa celog Severno-Banatskog okruga. Podrška će podrazumevati neposredan rad sa decom kojoj je neophodna ta vrsta podrške, ali i podrške roditeljima, porodici takve dece, kao i podršku ustanovama koju pohađaju, odnosno nastavnicima, vaspitačima, učiteljima. Budući da se broj dece sa smetnjama u razvoju i invaliditetom tendenciozno povećava, mi na području grada Kikinde intenzivno radimo sa 50 dece koja su uključena u defektološku podršku, a elaboratom je predviđeno da još 50 dece sa područja Severno-Banatskog okruga bude uključeno u program pružanja stručne defektološke podrške. Hoću da naglasim da smo se na ovaj broj odlučili upravo zbog toga što nam je kvalitet pružanja podrške primarno važan i idemo na kvalitet, a ne na kvantitet. Naglašavam opet da je broj daleko veći, broj dece koja zavređuju, da kažem, stručnu defektološku podršku je daleko veći od ovog broja 100, ali ćemo se mi ograničiti na ovaj broj i bit će uključena naravno sva deca koja imaju mišljenje interesorne komisije gde im je ukazano na to da postoji potreba za defektološkom podrškom. Nedeljko Krišanov, član opštinskog veća za obrazovanje, sport i kulturu iz Novog Kneževca, istakao je značaj resursnog centra za decu te opštine. Znači puno zašto nažalost imamo dosta broj dece koja traže ovakvu vid podrške. Drago mi što se stvorilo baš u Kikindu, što je pružena mogućnost. Na nama je sad da sa roditeljima obavimo jedan sastanak da im predočimo koje su mogućnosti ovog centra, da je to defektološka podrška koju u ranijem periodu nisu imali i da bi se sad dešala lakše uključila da li u osnovnu školu, da li u zabavište. Tako da verujem da će im puno značiti, znači će puno i roditeljima, jer će im biti mnogo lakše rad sa tom decom. Kao lokalna samouprava, na nama je samo da obezbedimo prevoz toj deci, što ćemo naravno mi uraditi, samo je sad potrebno da vidimo koji je to broj dece, broj roditelja. I od septembra kad bude krenulo, ja se nadam da će se prijaviti dosta broj roditelja dece i da će sve to funkcionisati kako treba. Mi kao lokalna samouprava smo uvijek tu da im pružimo podršku koju treba, a Kikinda je izašla na susret ovim centrom, tako da
mislim da ćemo svi biti zadovoljni. Resursni centar u Kikindi sa radom bi trebalo da počne od septembra. Elaboratom je predviđeno da neposredan rad u školi obavlja 20 stručnjaka, odnosno defektologa i nastavnika koji će raditi sa decom prema predviđenom rasporedu za jedinice lokalne samouprave, a kako bi u ovakav vid nastave bio uključen veći broj dece, bit će prostora i za rad u parovima. Učenici osmih razreda naredne nedelje polagaće završni ispit. Republička komisija donela je odluku o promjeni procedure sprovođenja završnog ispita, pa će za 60% biti smanjen broj školskih objekata u kojima će biti organizovano polaganje male mature. Ministarstvo prosvete i Ministarstvo unutrašnjih poslova saopštili su da imaju detaljno razrađen plan kako da završni ispit protekne u najboljem redu. Kako saznajemo od predsjednika aktiva, direktora škola Tihomira Farkaša, i na teritoriji grada Kikinde đaci nekoliko škola biće spojeni kako bi u jednoj školskoj zgradi polagali ispite. Na predstojećem završnom ispitu organizacija polaganja testova biće drugačija nego proteklih godina. Republička komisija donela je odluku o promjeni procedure sprovođenja završnog ispita. Đaci nekoliko škola biće spojeni kako bi u jednoj školskoj zgradi polagali malu maturu, potvrdio je za televiziju Kikinda predsjednik aktiva direktora škola Tihomir Farkaš. 27., 28. i 29. svi učenici u Srbiji će polagati završni ispit. Od 9 do 11 časova polagat ćemo, u Kikindi je napravljen plan spajanja škola iz bezbednostnih razloga i u saradnji sa Ministarstvom prosvete i Ministarstvom unutrašnjih poslova ćemo izaći sa planom tako da učenici mogu bez brige da se pripremaju za završni ispit. Završni ispit će se realizovati i nikakve okolnosti nas neće sprečiti u tome. Ove godine postoji mogućnost elektronskog iskazivanja liste želja i elektronskog upisa u srednje škole. Sve informacije roditelji će pravovremeno dobiti u školama. Roditelji pomoću svojih šifara za pristup elektronskom dnevniku mogu da pristupe portalu Moja srednja škola, gde na veoma jednostavan način iz padajućeg menija se odaberu željene škole, željeni smerovi. I naravno da ćemo sve te korake koje roditelji budu uradili elektronski mi kao škola iskontrolisati, da ne daj Bože ne bude nekih problema. Svi datumi, termini ulaganja žalbi na rezultate završnog ispita, na listu želja, na upis takođe postoje i tu će škola biti na usluzi roditeljima. Pomoći ćemo da ne dođe do nekih tehničkih problema i da se zaista upis završi po mojoj onako velikoj želji u prvom upisnom krugu. Zbog spajanja đaka u Srbiji će broj škola u kojima će biti održani završni ispiti biti smanjen za 60%, pa će umjesto u 1260 školskih objekata mala matura biti organizovana u 511 škola. Osmaci će 27. juna polagati srpski, odnosno maternji jezik, 28. matematiku, a 29. juna kombinovani test. Konačni rezultati biće objavljeni 5. jula. Predaja liste želja usledit će od 30. juna do 6. jula elektronskim putem, a 6. i 7. jula neposredno u školi. Učenici srednje stručne škole Miloš Crnjanski proslavili su svoje matursko veče. U svečanom defileu učestvovalo je 95 maturanata. U narednoj školskoj godini u ovoj obrazovnoj ustanovi bit će mesta za 120 učenika u 4 obrazovna profila. Učenici završnih razreda srednje stručne škole Miloš Crnjanski proslavili su svoje matursko veče. U oči same proslave, 95 maturanata koji su pohađali ovu obrazovnu ustanovu prodefilovali su ulicama našeg grada. I ono što je najinteresantnije, to je da su sva deca bila divna i da su u ovim vremenima koje nisu baš pratila i koje nisu bila naklonjena njima, oni u stvari uspjeli da završe na najbolji mogući način i da ih ispratimo u neku lepšu i budućnost koju oni očekuju od njih i ono što mi očekujemo kao nastavnici, naravno roditelji ono što očekuju.
Na čelu kolone mladosti i lepote bila je Tijana Karić sa smera laboratorijski tehničar, koja je ponela ovogodišnju titulu đaka generacije, zahvaljujući izuzetnim rezultatima na takmičenjima iz biologije i hemije u organizaciji Srpskog hemijskog i Srpskog biološkog društva. Naša sugrađanka, koja je inače i polaznica regionalnog centra za talente Dušan Vasiljev, otkrila nam je kako se dolazi do ovakve titule. Pre svega, naravno, rad, interesovanje za ove predmete, pre svega biologiju, hemiju, naravno, ogromna podrška porodice, prijatelja, profesora, mentora, znači ima zaista mnogo faktora, a ja sam bila eto srećna da imam sve njih. Planiram da upišem medicinski fakultet u Beogradu, prijemni se eto bliži, tako da nadam se da ću uspjeti u toj svoje želje da upišem fakultet. U novoj školskoj godini Srednja stručna škola Miloš Crnjanski upisuje 120 đaka u 4 obrazovna profila, i to laborant, arhitektonski tehničar, tehničar za hemijsku i farmaceutsku tehnologiju i jedno kombinovano odjeljenje trećeg smjera, operater u prehrambenoj industriji, odnosno pekar. Dečiji maskembal u biblioteci bio je prilika za igru i druženje. Pogledajmo kako je protekao. Junak iz omiljene knjige, tako je glasila tema maskembala koji je održan u Narodnoj biblioteci Jovan Popović. Uz igru, muziku, zabavu i druženje, mališani su proveli zajedničke trenutke. Ali ja volim Spajdermana, ne zato mi je mama čitala knjigu Gugu, zato to volim da gledam taj film. A maskirala sam se i mama me moja maskirala, eno tamo je skuma. A ja hoću dom koji mame moje. Maskirala sam se u Monster High. A šta si sve obukla? Suknju, kolohopke, sandale, majcu i pletenice. Zašto si se ti maskirao u zmiju? Zato što sam kupio takav kostim. Pošto si se ti to maskirao, jasno? Po ništa. Po kako? Po lepo. Sa crtom vidio sam i drugaricu i malu grickam, tamo one grickavice. Maskembali u biblioteci su već tradicionalni i to je nešto što je započela naša koleginica Ljiljana Markovlju, koja je sad u penziji, tako da smo mi samo nastavili nešto što je ona radila i nešto što se je pokazalo kao veoma dobra praksa. Pre svega nama je cilj da se oni oslobode nekih bilo kakvih stega, da budu slobodni u biblioteci i da usput shvate da je biblioteka mnogo više od samo pozemljivanja knjiga. A također nam je i cilj da podstičemo i ranu pismenost, rano opismenjavanje, kao i čitanje, uopće podsticanje čitanja. To su neki osnovne naše želje i nešto na čemu se bazira svaka javna biblioteka. U biblioteci podsjećaju da je pre više od godinu dana sa radom počeo književni klubić. Termin petkom od 17 sati rezervisan je za radionice za mališane uzrasta 4 i 5 godina, a od 18 sati za decu od 6 do 8 godina. Za zainteresovane nove članove klubića prijavljivanje je na dečijem odeljenju biblioteke. Čitalački klubić je pokrenut sa ciljem da podstiče pismenost dece i njihove metalingvističke sposobnosti. Zbog planiranih radova na elektromreži, u petak 24. juna od 9 do 10 sati struju neće imati ceo Bašajid i Bikač. Treći vidovdanski kup Kikinde za mlađe kategorije u streličarstvu bit će održan u nedelju na stadionu Žaka. Očekuje se dolazak takmičara iz cele Srbije, a u streličarskom udruženju Apollo navode da će tom prilikom ugostiti i ostale starosne kategorije. Svečano otvaranje je planirano za 10 sati, a turnir će trajati do 16 časova. Ulaz na tribine bit će besplatan. Turnir su pomogli Gradska uprava Kikinde, Streličarski savez Vojvodine i Streličarski savez Srbije.
U Srbiji u četvrtak promenljivo oblačno, toplo i sparno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. U toku jutra i dijela prepodneva obilnih pljuskova i grmljavinskih oluja bit će na severu, severoistoku i na istoku Srbije. U Podunavlju i Pomoravlju, a posle podne i krajem dana u južnim i centralnim predelima, dok će istovremeno sa severa padavine prestati i doći će do razvedravanja, pa će posle podne na severu biti sunčano. Minimalna jutarnja temperatura od 15, maksimalna dnevna do 31 stepen. U Vojvodini u četvrtak promenljivo oblačno, toplo i sparno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom, naročito ujutru kada su mogući i obilniji pljuskovi. Posle podne razvedravanje pa će biti sunčano. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Jutarnja temperatura 18, maksimalna dnevna do 26 stepeni. U Kikindi u četvrtak prepodne oblačno i suvo, popodne umereno oblačno. Duvaće slab južni vetar. Minimalna temperatura 21, maksimalna dnevna 24 stepena. Pogledajte kako nas vreme očekuje narednih dana. Posle vremenske prognoze stigli smo do kraja dnevnika. Hvala na pažnji i doviđenja.